Evo nas u još jednoj epizodi Crow Opsa i danas ćemo se napokon pozabaviti sa ruskim odgovorom na američku petu generaciju borbenih aviona, na F-22 Raptor u prvom redu, a onda i F-35. To je ruski Su-57 Felon, odnosno u slobodnom prijevodu kriminalac, to mu je kodno ime koje mu je dodijelio NATO, i riječ je o najnaprednijem ruskom borbenom avionu, koji bi u operativnu upotrebu trebao početi ulaziti u narednim godinama, a prvi primjerak u serijskoj konfiguraciji bi trebao biti isporučen ruskom zrakoplovstvu upravo ovih dana. Su-57 je dakle bio zamišljen kao teški borbeni avion, teški lovac presretač u prvom redu, koji će se moći uspješno suprotstaviti američkom F-22 Raptoru, ali koji će istovremeno imati i značajne višenamjenske sposobnosti. U tom smislu je recimo bolji od F-22 koji, iako su se neke zrak-zemlja sposobnosti integrirale u njega, to nikad nije baš doživjelo na nekoj zaista upotrebljivoj višenamjenskoj razini, nego više kao jedna sposobnost koju možete dodati da avion ima, ali funkcionalno ju nećete pretjerano koristiti. Su-57 je dosta sveobuhvatniji po tom pitanju, budući da je on od početka razvijan kao višenamjenski borbeni avion, tako da to nije sposobnost koja se naknadno išla na njega postavljati. Najveća brzina mu je veća od 2 maha, plafon leta preko 20.000 metara, a dolet u čistoj konfiguraciji mu iznosi preko 3.000 km. Riječ je o avionu koji predstavlja kompromise između različitih sposobnosti, iskorištava stealth tehnologiju, ali istovremeno ne stavlja zapravo sve svoje karte na njega. Zadržava se potreba za super pokretljivošću koja je u Rusiji uvijek ostala, odnosno nije se izgubila i nije ju se išlo kompromitirati radi nekih drugih sposobnosti, kao što je primjerice bio slučaj na F-35. Senzorski paketi su vrlo sofisticirani, uključujući AESA radar koji ima ne samo osnovnu antenu u nosu aviona, već i zasebne antene na svakoj strani nosa, dakle koje gledaju u stranu, na prednjim rubovima krila koje služe prvenstveno identifikaciji ciljeva, a čak ima i jednu antenu u stražnjoj gondoli između motora koja gleda unazad. Tako da to daje jednu odličnu situacijsku svijest oko cijelog aviona i naravno budući da su AESA radari itekako iskoristivi i učinkoviti u elektroničkom napadu i elektroničkom djelovanju, proširuje djelokrug u kojem može koristiti te sposobnosti elektroničkog napada. Taj radarski sustav, Bjelka, ima domet maksimalni od oko 400 km, odnosno to se odnosi prvenstveno na glavnu antenu u nosu aviona. Uz radar Su-57 ima i IRST senzor, odnosno na gornjoj strani nosa aviona, koji omogućava pasivnu detekciju zračnih ciljeva, ali nije toliko optimiziran za djelovanje i korištenje protiv kopnenih ciljeva zbog svog položaja. Tu se dakle vidi taj naglasak na Su-57 kao na lovcu presretaču, budući da jednostavno nos aviona sprječava pogled prema zemaljskim ciljevima i za zemaljske ciljeve se ipak mora koristiti podvjesni ciljnički kontejner. To je recimo drugačija situacija od F-35 koji svoj elektrooptički sustav ima na donjoj strani nosa aviona, zato jer je optimiziran prvenstveno za napade na ciljeve na zemlji. Su-57 ipak nema onoliku radarsku skrovitost kao zapadni avioni, primjećuju se na dosadašnjim primjercima razmjerno gruba završna obrada same oplate aviona, a sa stražnjeg aspekta je zamjetljivost dosta velika budući da motori nisu u nikakvoj skrovitoj konfiguraciji. Dakle, nema stealth sa svih aspekata kao što ima F-22 Raptor. Pa je Su-57 možda i najsigurnije koristiti upravo u područjima gdje postoji neki kišobran protuzračne obrane vlastitih snaga koji onda može pokrivati te ranjive kuteve Su-57 da se on može fokusirati na ciljeve ispred sebe za što mu je stealth optimiziran. S druge strane ima odličnu pokretljivost budući da mu motori imaju trodimenzionalni vektorski potisak. A inače motori s kojima sada lete Su-57 AL-41 zapravo nisu konačni proizvodi, no pravi motori iduće generacije bi zapravo se trebali početi koristiti tek od sredine ovog desetljeća budući da su još uvijek u razvoju, to je taj famozni Izdelije 30. Sad ću vas samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Svime time mi pomažete da nastavim svoj rad, a ako ste u mogućnosti možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala. Jedan jako zanimljiv aspekt sposobnosti su protumjere. Naime, Su-57 ima i laserske protumjere za infracrveno navođene rakete koje laserskim snopom zavaravaju ili onesposobljavaju sustav navođenja na infracrveno navođenim raketama, što mu daje još jednu prednost uz visoku pokretljivost u neposrednoj manevarskoj bliskoj zračnoj borbi.
Pilot inače ima odličnu situacijsku svijest osim zbog radara i senzora kojima raspolaže, ali i zbog podatkovne veze koja je također integrirana u Su-57, a trebao bi imati i prvi ruski prikaznik na kacigi pilota. Dakle, tu ne govorimo o ciljniku na kacigi pilota, što je vrlo jednostavno i što ruski avioni koriste već više desetljeća, nego o prikazniku na kacigi pilota kao što imaju zapadni avioni koji prikazuje sve parametre leta. Kao i većina ruskih aviona, i Su-57 je namijenjen da se može koristiti sa slabo pripremljenih uzletišta, tako da je robustniji i otporniji od svojih zapadnih pandana, ali s druge strane postoji taj manjak stealth karakteristika, odnosno definitivno nije onako skrovit kao zapadni avioni, što je bio i jedan od glavnih razloga zašto je Indija napustila zajednički razvoj programa FGF-a sa Rusijom, čija je osnova trebala biti upravo Su-57. Što se tiče oružja, Su-57 ima najmanje 4 podvjesne potkrilne točke i 2 unutarnja kontejnera za nošenje oružja unutar samog aviona, koja bi mogla primiti 4 ili ukupno 6 raketa zrak-zrak. Za njega se razvija i cijela nova generacija raketa, uključujući one kratkog dometa, srednjeg dometa i ekstremno dugog dometa, što znači da bi se, s obzirom na male naručene količine Su-57, on mogao koristiti za ciljanje i uništavanje najvrednijih sredstava neprijatelja, odnosno aviona kao što su AWACS, tankeri, avioni za elektroničko djelovanje i sl. Ono što je posebno zanimljivo, izgleda da se Su-57 koristi i kao platforma za testiranje nekih tehnologija za 6. generaciju borbenih aviona. Posebno onaj optional man, odnosno koncept da avion po potrebi može ili ne mora imati pilota. Navodno je jedan takav probni let već izveden gdje je pilot samo promatrao, gdje je pilot zapravo bio samo osigurač u avionu, i ukoliko se pokaže da taj koncept funkcionira, moguće je da će Su-57 imati neke odlike 6. generacije u tom smislu, pa bi ga u konačnici, ako do toga jednog dana dođe, mogli klasificirati kao 5,5. generacija borbenih aviona. Još jedna karakteristika koja doduše nije jedinstvena za 6. generaciju, budući da se s njome uvelike eksperimentira i koristi na zapadu, je uparivanje sa borbenim bespilotnim letjelicama. I tu je prvenstveno u pitanju Suhojev S-70 Ohotnik B, koji je vrlo velika, teška borbena bespilotna letjelica koja je nedavno imala probne letove sa raketama zrak-zrak. Dakle, izgleda da ju je naglasak na djelovanju protiv neprijateljskog zrakoplovstva, a ne prvenstveno napadi na ciljeve na zemlji, što je glavna odlika većine bespilotnih letjelica danas. Uparivanje nekoliko ohotnika sa po jednim Su-57 bi svakako stvorilo jedan vrlo moćan borbeni zračni tim. Su-57 je dakle prvenstveno produkt ruskih potreba i ruske volje za kompromisima, gdje stealth nije osnovna i glavna svrha borbenog aviona, kao što je to dugo godina bio na zapadu, nego ga se uzima u onolikoj mjeri koliko neće kompromitirati sposobnosti kao što je pokretljivost, robustnost, sposobnost korištenja sa nepripremljenih ili oštećenih aerodroma i infrastrukture. Dakle, nekakav balans koji bi trebao dati najviše sposobnosti. Rusko zrakoplovstvo inače je naručilo 78 ovih aviona. Prvi avion u serijskoj konfiguraciji se srušio krajem prošlog prosinca, pa bi zato prva isporuka serijskog Su-57 ruskom zrakoplovstvu trebala biti upravo ovih dana, dakle do kraja 2020. Ali planirani tempo proizvodnje je razmjerno spor, čini mi se da je u pitanju 15-16 aviona godišnje. Kad se dosegne tempo planirani proizvodnje, dakle u početku će to biti još sporije, tako da će sigurno potrajati još nekoliko godina da prva operativna eskadrila zapravo počne djelovati sa Su-57. U svakom slučaju Su-57 djeluje kao vrlo dobar, vrlo kvalitetan avion koji bi mogao biti itekako koristan brojnim državama koje si ne mogu priuštiti ili ne žele F-35. Prvi strani kupac mogao bi se pokazati da je Alžir, budući da tu glasine o njihovoj narudžbi 16 Su-57 se spominju već neko vrijeme, ali za sad nema o tome nikakvih službenih potvrda. U konačnici Su-57 je proizvod ruskih potreba i njihovih kompromisa i kao takav je vrlo dobar i učinkovit borbeni avion koji bi pred sobom mogao imati značajnu iskoristivu operativnu budućnost. Da li će rusko zrakoplovstvo stati na 78 aviona ili će se naručivati dodatne serije, da li će ostvariti izvozni uspjeh približan onome Su-30, ćemo naravno vidjeti. Recite mi u komentarima što vi mislite o Su-57.